Dobroveče, počinje Info 5 za petak 29. septembar. Ja sam Milica Petronijević, a ovo su najvažnije vesti dana. Privode se kraju radovi u ulici Marije Mage Magazinović u Užicu. Na sednici Skupštine opštine Prijepolje usvojena odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu za ovu godinu. Iz sektora za vanredne situacije apeluju na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenom prostoru. U Sjenici počela obnova kuće Vojvode Vuka iz 1881. godine. Vreme sutra toplo, u Užicu do 23 stepena. Radovi u ulici Marije Mage Magazinović u Užicu privode se kraju. Tokom proteklog perioda zamenjene su oštećene toplovodne i vodovodne cevi, a trenutno je u toku asfaltiranje ulice, nakon čega će saobraćaj ponovo biti uspostavljen. Radovi na rekonstrukciji toplovodne mreže u ulici Marije Mage Magazinović u Užicu do skoro su predstavljali jedne od prioritetnih s obzirom na česte pritužbe građana tokom grejne sezone. Prema tome, u cilju rešavanja ovog problema, sa rekonstrukcijom dotrajale toplovodne mreže u ovoj ulici počelo se krajem avgusta. Radovi su protekli planiranom dinamikom, a i pored manjih problema, planirani rok je ispoštovan te je gradska toplana završila svoje radove pre kraja septembra. Jedna od koja nam predstavlja velike probleme u funkcionisanju našeg sistema i godinama unazad upravo deonica koja je pravila najveće probleme. Rešili smo od raskrsnice sa Ljube Stojanovićem i Marije Mage Magazinović do Marije Mage Magazinović 26 ili čujnog e-solitera, najproblematičniju deonicu koja nam je zadavala prošle godine problem i na početku i na kraju grejne sezone. Pored nje imali smo dosta radova u letnjem periodu i sve problemi koji smo uočili su otklonjeni. Prilikom izvođenja radova u ulici Marije Mage Magazinović u Užicu, gradskoj toplani priključilo se i javno komunalno preduzeće Vodovod, koje je izvršilo zamenu oštećenih vodovodnih cevi. Nakon završenih radova na toplovodnoj i vodovodnoj mreži započelo se sa asfaltiranjem ulice, čime su radovi ušli u posljednju fazu, te se uskoro očekuje i kompletan završetak. Vrednost radova iznosila je 10 miliona dinara, a gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević istakla je da će ovakvi i slični radovi uvek predstavljati prioritet. Pre mjesec dana završili smo istoj ulici Nemanjinoj, odnosno rekonstruisali smo deo ove Nemanjine ulice, a ovi radovi ovdje su bili neophodni iz tog razloga što naročito u zimskim mjesecima je dolazilo do havarije na toplovodnoj mreži i ostajali su bez grejanja korisnici kotlarnice blok Zlatibor. I to nam je jedan isto od glavnih prioriteta koji ćemo rešavati u toku sljedeće godine. Upravo ta kotlarnica blok Zlatibor će biti zamenjena, to je posljednja naša kotlarnica koja je na mazut, odnosno bit će konvertovana izgradnjom nove kotlarnice na Međaju. Također, ovom prilikom gradonačelnica je istakla i da će se nastaviti sa radovima na rekonstrukciji i izgradnji putne infrastrukture, kao i da je drugim rebalansom budžeta za ovu godinu opredeljeno dodatnih 220 miliona dinara za rekonstrukciju gradskih saobraćajnica i asfaltiranje puteva u seoskim mesnim zajednicama. Na održanoj 25. sednici Skupštine opštine Prijepolje usvojena je odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Prijepolje za 2023. godinu. Najveće izmene u ovom rebalansu budžeta je akcenat na osnovno i srednje obrazovanje. Hoćemo da probamo da poboljšamo uslove obrazovanja, školovanja i osnovaca i srednjoškolaca. Svakako svi smo vidjeli u prethodnom periodu da je tehnička škola, odnosno ekonomska škola prešla na jednosmjenski rad i zbog toga je bilo potrebno da se deluje neka dodatna sredstva da se obezbede učionice za sve đake i u tehničkoj školi koja je samim tim što su uzete od njih učionice, a i u ekonomskoj školi. Tu smo izdvojili rebalansom određena sredstva da se dovrši postupak koji su započeli i koji su obustavili zbog nedostatka financijskih sredstava. Također, kada smo kod osnovnog obrazovanja, još 2017. svi smo svedoci je nominovana osnovna škola Boško Buha Ivan i osnovna škola Vladimir Perić Valter da se potpuno rekonstruišu i da se u Ivanju dogradi fiskulturna sala, u Valteru se dogradi zatvoreni bazen.
Meštani zaseoka Bogdanovići u mesnoj zajednici Kostojevići uz pomoć opštine Bajna Bašta asfaltirali su deo puta u ovom brdskom delu sela. Zbog velikog uspona, obilne padavine uvek su odnosile makadamski nasip, pa asfalt žiteljima mnogo znači. U okviru infrastrukturnih radova u selima u mesnoj zajednici Kostojević i pored Porčića rađeno je i u zaseoku Bogdanovići koji je imao velikih problema pre par godina kada su se desile poplave. Deonica puta koja je asfaltirana nalazi se u brdskom delu sela. Mnogo će nam značiti s obzirom da se svukud radi i ja se zahvaljujem opštini što su nam i to odobrili. Ako smo ove godine uradili 300 metara, dogodine će ostati za 300 manje. Narednih godina ja se nadam da Bog da da se nastavi to. Koliko vas ima ovdje meštana, ima li ljudi? Pa ima jedno desetak kuća. Ima i dosta koji su povremeno dolaze, na strani su. Sad bi da su tu kupili šljive, stvari da su rodile šljive, ali nisu rodile. Beru maline, do zime, posle za snijeg pobjegnu u Bajnu Baštu, Užica. Kao ostalom i moja djeca isto. Dolaze sad svaki dan kad padne snijeg, malo rijeđe. Svakako da znači puno da koristi jer godinama ništa nije rađeno, ništa nije ulagano. Sada je došao moment da se nešto uradi. Mi se nadamo iskreno da u nekom narednim godinama i nastavimo to, jer najveći su nam problemi kada su velike padavine, strmo je, voda odnosi, iako opština izađe u susret, kad god je kritično, to nama je to uvijek nedovoljno, jer svakako opština je velika, mi ne možemo u svakom momentu da budu prisutne mašine, jer mi nekad imamo i 2-3 puta godišnje problem. A ovo što se uradi ovako, to je trajno rješenje i normalno je da znači puno. Od Kostojevića smo udaljeni 4 km, od ovog mostića, od reke, ovdje do nas ima 1500 metara, tako da nam je ostalo još nekih 600 metara da bi se spojilo, pa nekim narednim godinama trudit ćemo se ako dobijemo podršku. S obzirom 2014. godine kada su bile velike poplave, reka je se izlila i faktički odnela deonicu puta, gde je dosta rađeno da se to sanira i da se vrati u prvobitno stanje. Vidite i sami da je ovdje jako veliko uzvišenje, da ima krivina, uzbrdica i tako dalje. I u prethodnim godinama, upravo zbog tih bujičnih tokova, rađeno je, asfaltirano je samo na tim deonicama gde je jako veliko uzvišenje i gde su te strme krivine, pa u nekom narednom periodu da se to sastavlja, da se spaja. Mislim da je i to značilo što je rađeno na tim strmim delovima, jer verujte mi nismo u prilici godišnje kada padaju kiše i kada voda odnese da šaljemo po 5-6 puta mašine po istom tragu, tako da je u tom periodu urađeno ono što je najkritičnije. Evo mi se sad trudimo da spojimo to što je ostalo, sada smo spojili 300 metara, ostalo je, kako oni kažu, negde oko 600 metara da se izađe na taj glavni put, pa polako. Znači, radit ćemo, trudit ćemo se koliko možemo. Iako ne borave stalno u Kostojevićima, dosta meštana Bogdanovića dolazi u selo od kraja zime do pozne jeseni, dok traju poljoprivredni radovi. Iz sektora za vanredne situacije apeluju na sve građane da poštuju zakon i ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenom prostoru, jer je trenutno vrijeme pogodno za požare na otvorenom. Ukoliko dođe do požara, važno je odmah o tome obavestiti najbližu vatrogasno spasilačku jedinicu. U protekloj 2022. godini evidentirano je ukupno 370 vatrogasno-spasilačkih intervencija, od kojih su najbrojniji požari kojih je bilo 270. Imajući u vidu da je trenutno veoma toplo i suvo vreme koje pogoduje nastanku i širenju požara na otvorenom, iz sektora za vanredne situacije apeluju na sve građane da se pridržavaju mera koje su zakonom određene. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na sve naše građane da budu odgovorni i poštuju zakon i budu veoma oprezni prilikom upotrebe otvorenog plamena. A ukoliko primete požar, odmah o tome obaveste vatrogasnu spasilačku jedinicu na broj telefona 193. Podsjećamo naše građane da je zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno spaljivanje trave i niskog rastinja na otvorenom prostoru, ostataka strnih useva, spaljivanje smeća, kao i loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume.
Sektor za vanredne situacije će u narednom periodu zajedno sa drugim linijama rada Ministarstva unutrašnjih poslova i ostalim organima pojačati nadzor i obilazak terena u cilju pronalaska nesavesnih građana koji ne poštuju zakone o požarima. A sve u cilju smanjenja broja požara na otvorenom prostoru i povećanja bezbednosti naših građana. Također, kada je reč o požarima u građevinskim objektima, neki od najčešćih uzroka njihovog nastanka su neispravne ili preopterećene električne instalacije, neispravni električni uređaji ili ostavljanje električnih uređaja bez nadzora. Kako bi se preventivno delovalo, apelujemo na građane da prilikom napuštanja stambenih objekata obavezno provere da li su isključile električne uređaje poput klima uređaja ili punjača mobilnih telefona. Također, pre početka grejne sezone apelujemo na građane da provere ispravnost i očiste dimovodne kanale i provere ispravnost ložišta. Za nepoštovanje zakonskih odredbi zaprećene su i propisane novčane kazne. Kazne za fizička lica kreću se od 10 do 50.000 dinara, dok su kazne za spaljivanje ostataka strnih useva, biljnih ostataka i smeća za fizička lica 10.000, a za pravna od 300.000 dinara do 1.000.000 dinara. U cilju osnaživanja žena koje žive na selu, grad Užice počinje sa realizacijom projekta Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva. Ovaj projekat je u vrednosti od 483.000 dinara i trajaće do 31. decembra ove godine. U okviru projekta Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti, koje realizuje Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost Vlade Republike Srbije uz podršku agencije UN Women Savete za rodnu ravnopravnost grada Užica, realizovat će projekat Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva. Projekat će obuhvatiti 60 žena iz seoskih mesnih zajednica sa ciljem povećanja ekonomske jednakosti između muškaraca i žena u gradu Užicu, odnosno unapređenje znanja i svesti seoskih žena o značaju udruživanja, dostupnim fondovima i lokalnim politikama za ruralni razvoj, realizacijom edukativnih radionica i sastanaka. U okviru projekta planirano je da se održe 4 radionice kao i završna javna debata na temu uloga ženskih resursa u oblasti ruralnog razvoja. Realizacijom projekta će se odgovoriti na definisane potrebe i ciljne grupe seoskih žena. Stvaranje uslova da se žene sa sela udružuju i lokalno angažuju, da se predstavnici ciljne grupe motivišu da se uključuju u rad saveta mesnih zajednica, da vidljivost seoskih žena i njihovo uključivanje u rad mesnih zajednica bude veći, stvorit će se uslovi za razvoj lokalnih programa podrške seoskim ženama za lično usavršavanje i razvoj. Žene iz ruralne sredine kao nosioci jedini ekonomskog razvoja porodice i zajednice će biti promovisane kao primjer dobre prakse i imaće mogućnost da svoje ideje i iskustva u ekonomskoj osnaživanju prenose drugim ženama. Pored učešća na radionicama, predviđeno je da žene koje učestvuju u projektu budu promovisane kroz medije. Realizacija projekta Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva u ruralnoj sredini, koji je u vrednosti od 483.000 dinara, trajeće do 31. decembra ove godine. U Sjenici je započeta akcija obnavljanja kuće iz 1881. godine u kojoj je rođen Vojin Popović, u narodu poznat kao Vojvoda Vuk. Plan je da se ona uredi u spomen dom, a ostale prostorije preurede za razne umetničke postavke. Akcijom dobrovoljnih ljudi u materijalnom smislu i otkupom rodne kuće Vojina Popovića, u narodu poznat po imenu Vojvoda Vuk, ideja je da se ona pretvori u spomen dom i sačuvaju se uspomene ondašnjeg vremena. Za turističku organizaciju to će biti od velikog značaja. Sa turističkog aspekta to će biti jedan novi turistički proizvod. Naravno, ako obnova bude propraćena adekvatnim sadržajem u samom objektu, tipa galerijske, neke likovne ili književne postavke, istorijsku vrednost svakako objekat ima i bit će naravno novi turistički proizvod, tako da će sve grupne posete koje budu poseti crkvi Svetog Petra i Pavla koristiti i prezentovati ovaj objekat kao jedan sastavni deo i novi proizvod turistički. Kuća se nalazi na lokaciji, odnosno u blizini crkve Svetog Petra i Pavla. Članovi crkvenog odbora o tome pričaju. Nas 7 dobrih ljudi i
Uspeli smo da napravimo odbor koji je kasnije zaživeo i dobri ljudi iz cele Srbije su uspeli i pomogli. Ja bih pohvalio i čoveka koji je bio otkupio tu kuću, komšiju, koji je izašao u susret i shvatio važnost te kuće i važnost Vojvode Vuka za ovaj kraj i za celu Srbiju. Ta kuća je oronula, potrebno je dosta novca da se uloži, ali uz Božiju pomoć i uz pomoć države mislimo da ćemo uspjeti. Nama je drago što je ta kuća ostala tu da se obnovi, s obzirom da je to jedna od najstarijih kuća u Sjenici. Kuća koja je čuvenog Vuka, to je nekad bila zanatlijska kuća, pa kuća crkvena, pa se opet vratili zanatlije do pre izvjesnog vremena. Ceo vijek se naši zanatlije tu bila i svesna lica. Ovim postupkom oteta je od zaborava još jedna istorijska vrednost u opštini Sjenica, te otuda je i vredi obnoviti. Nizom različitih aktivnosti danas i u medicinskoj školi u Užicu obeležen Svetski dan srca. Ovom prilikom u dvorištu škole vršile su se provere i analize laboratorijskih nalaza, a održan je i čas fizičkog vaspitanja na otvorenom. S obzirom na to da su kardiovaskularne bolesti u svijetu jedan od najvećih uzroka smrtnosti, važno je skrenuti pažnju na načine njihove prevencije. U cilju širenja svesti javnosti o prednostima zdravog načina života koji utiče na smanjenje rizika od kardiovaskularnog obolevanja, Medicinska škola u Užicu kroz različite aktivnosti svake godine pridružuje se obeležavanju Svjetskog dana srca. Neka poruka naša iz škole bi možda bila ta u zdravom tijelu zdravi duh, to nam je glavni motiv i na primjer, taj neki boravak u prirodi, način zdravog života, ishrana zdrava, bez pušenja, stresa, alkohola. Ono što bih željela sad da kažem ovom prilikom, to je da je potrebna ljubav u srcu i mir u duši, a sve ostalo ćemo lako i srce će nam biti zahvalno. Pored rizika koji nosi nezdrav način života, rizik od kardiovaskularnih bolesti može biti genetski predisponiran. Međutim, čak i u tim situacijama, razvoj bolesti može se preduprediti upražnjavanjem zdravih životnih navika i redovnim provjeravanjem laboratorijskih nalaza. Jako je važno provjera laboratorijskih analiza, holesterola, triglicerida, glikemije, provjera pritiska, provjera indeksa tjelesne mase. Znači sve to je jako važno da bude u granicama da ne bi već bila prevencija. Organizovanjem aktivnosti u okviru Svjetskog dana srca, učenici medicinske škole u Užicu pokazali su veliki trud i zalaganje, a redovnim učešćem u sličnim aktivnostima pokazuju da svoje buduće zvanje zdravstvenog radnika shvataju na ozbiljan način. Ja ovom prilikom zaista imam potrebu da pohvalim sve nastavnike, pogotovo zdravstvene nege i naše učenike koji zaista onako na jedan pravi način uzimaju učešće ne samo na obeležavanju ovog dana, nego uopšte kroz sve aktivnosti vezane za promociju zdravih stilova života i zdravog načina života. U okviru obeležavanja Svjetskog dana srca u medicinskoj školi u Užicu danas je bila organizovana provjera i analiza laboratorijskih nalaza uz savjetodavni rad zdravstvenih radnika i farmaceuta. Također bio je organizovan čas fizičkog vaspitanja na otvorenom kome su mogli da prisustvuju svi zainteresovani. Film Zlatibor, planina bogova premijerno je prikazan publici u Kulturnom centru na Zlatiboru. Idejni tvorac ovog dokumentarno igranog ostvarenja je direktor turističke organizacije Zlatibor Vladimir Živanović, koji je želeo da kroz istorijski važne datume opiše svu lepotu Zlatibora. Povodom 130 godina organizovanog turizma na Zlatiboru, turistička organizacija Zlatibor i opština Čajetina u koprodukciji sa Niškom City grupom snimili su kao poklon meštanima i gostima Zlatne planine dokumentarno igrani film Zlatibor – planina bogova. Film je nastao po ideji direktora turističke organizacije Zlatibor Vladimira Živanović. Izuzetno sam ponosan što imamo priliku da budemo deo jednog ovakvog jubileja koji slavimo zaista sa ponosom. Iskoristio bih priliku da se zahvalim City grupi iz Niša, producentu Oliveru Ponoviću, kompletnoj glumačkoj ekipi koja je učestvovala u realizaciji ovoga filma i smatram da smo napravili zaista jedan kvalitetan film kojim ćemo se u nekom narednom periodu predstaviti i u nekim gradovima u samoj Srbiji, u regionu, u zemljama regiona i siguran sam da će imati priliku svi naši posjetioci da kroz ovaj film
saznaju pre svega nešto više o Zlatiboru, upoznaju se sa novim lepotama, ali i verovatno nađu motiv ukoliko nisu da dođu i posjeti Zlatibor. Film prikazuje svu lepotu naših krajeva, ali i čuva za pokolenja duh Zlatiboraca koji neguju i brižljivo kroz bogatu istoriju čuvaju gostoljubivost koja je poznata od davnina. Zadovoljstvo ovim filmskim ostvarenjem izrazio je i Arsen Đurić, predsjednik Skupštine opštine Čajetina. Retka su mjesta koja se mogu pohvaliti ovako dugom tradicijom bavljenja turizmom i mislim da se nas je ovaj film proveo zaista onako kvalitetno kroz čitav taj period u posljednjih 130 godina. Ja se iskreno nadam da će ovaj film vidjeti dosta publike, ne samo u Srbiji, već u čitavom regionu i mislim da će on, pored svoje uloge da istorijski sačuvamo ono što se dešavalo, da će imati svoj promotivni karakter i da će doprineti promociji Zlatibora kao turističkog mjesta. Film prati priču nastalu po tekstovima Milisava Rđenića i Snežane Đenića. Kroz film nas kao narator vodi jedan od najpopularnijih savremenih srpskih glumaca Nebojša Dugalić. Predpremijerno je prikazan na festivalu turističkog filma u Vrmđi, gde je osvojio prvu nagradu i dobio Grand Prix za najbolji turistički film. Napravi jedno novo zlatiborsko čudo, jer na taj način će, kao što je rekao i direktor turističke organizacije Zlatibor, buduće pokolenje imati mogućnost da bolje saznaju i na neki način da se edukuju kako je nekada izgledalo na Zlatibor, kako danas izgleda možda i da imaju neke smernice za budućnost. Otprilike nekih godinu i po dana je trajalo snimanje filma. Stvarno su nam mnogo pomogli glumci Užičkog narodnog pozorišta, naravno cela ekipa ovde na Zlatiboru, ljudi koji su dali svoj doprinos da ovaj film ugleda svetlost dana, Nebojša Dugalić, vrhunski srpski glumac, reditelj Vladimir Istić koji je dosta radio na filmu i eto moja produkcijska kuća. Nakon premijere filma na Zlatiboru, film će biti prikazan i u Nišu, Novom Sadu i Beogradu, a zatim sledi njegov životni put na raznim festivalima i televizijama. U biblioteci Ljubiša Rđenića u Čajetini održana je promocija knjige Gružanska brojanica Marka S. Markovića. Knjiga Gružanska brojanica je druga zbirka poezije koju je pesnik Marko Marković izdao. Reč je o rodoljubivim pesmama sa elementima socijalne lirike, među glavnim temama su i bogata istorija našeg naroda, svakodnevni život na selu kao i lepota reke Gruže, jedne od najopevanijih reka u srpskoj književnosti. Marko je pred čajetinskom publikom govorio pesme U davne dane, Septembar u Gruži, Mitrovdan je, Prosjak. Gost promocije bila je zavičajna pesnikinja Mirjana Ranković-Luković. Čitavu Srbiju smatram za svoj rodni kraj, tako da ta naša slavna istorija i zapravo sve muke i sve bitke našeg naroda me onako inspirišu, pogađaju, osjećam ih i sjećam ih se u svojim pesmama. Osim ove knjige, Marković je 2018. godine izdao zbirku poezija sa nazivom Zlatovez, napisao je i tri istorijsko-avanturistička romana, dok trenutno piše monografiju Sela Ljuljaci. Gružanima je poznati kao autor teksta za himnu manastira Kamenac, kao i autor teksta i koautor kompozicije za svečanu pesmu u opštine Knić. Od detinjstva sam puno čitao i uvek sam nekako bio okrenut na prozu, ali eto, dopada mi se poezija tih naših klasika, ja volim realizam, tako da, eto da kažem sada nekako da izjednačim. Po obzirom da danas u modi, da kažem, ta kratka forma, da ljudi sve manje imaju strpljenja, da se bave nečim što im oduzima mnogo vremena, sigurno da bolje prihvataju poeziju koja kraće traje, ali svakako je teško svakom piscu ili pesniku danas da dođe do publike, pored nekih drugačijih sadržaja koji su popularniji, sigurno manje kvalitetni, čak i štetni, ali eto, danas su takvi trendovi, mi smo tu da se borimo, da budemo prvi na tom braniku te kulture, braniku knjige, pa nadam se da ćemo uspjeti. Do kraja ove godine pesnik će izdati svoju treću zbirku poezije pod nazivom Sanduče. Prelazimo na sport. Članovi Društva za sport i rekreaciju invalida rada opštine Požega poslednjih godina su sve aktivniji, pa ne čudi što su i rezultati, čak i oni sportski, sve bolje. Poslednji uspeh je osvajanje prvog mesta na takmičenju u ribolovu na nivou Srbije, pa je tim povodom predsednik opštine organizovao prijem za članove ovog udruženja. Veliki broj članova Požeškog društva za sport i rekreaciju invalida rada je želeo da prisustvuje prijemu kod predsednika opštine, pa kako je kabinet predsednika bio mali da primi sve njih, prijem je održan u velikoj sali Skupštine opštine.
Predsjednik opštine Đorđe Nikitović je čestitao na osvajanju zlatne medalje u ribolovu koje je održano na državnom nivou, jer su požeški ribolovci ovog udruženja od pre nekoliko dana praktično i zvanično prvaci Srbije. Inače, ovo je samo jedan u nizu uspeha ovog udruženja, istakao je predsjednik udruženja Vojislav Đolović. Evo ja kako sam predsjednik, 7 godina, 8, sad ćemo napuniti oko 400 nastupa za ovo ovdje, koliko smo mi ovako i novi. Ove godine smo prinuli novih članova, mogu vam reći da iz ostalih gradova, Lazarevca, Lajkovca, Arilja, Užica, Čačka, imamo članove, vide naš rad, više naše ponašanje, našu disciplinu i dosta smo prinovili članova novih. Što se tiče ovdje, mi smo odredili u pojedinim ovim disciplinama kapitene, sudije, tako da imamo zajednički jedan nastup ribara, možda imamo najveći broj, 50 i nešto ima ribara invalida, a aktivni su negdje oko 30. Kad je selekcija, kad se bira selekcija i kad idemo na to ribarenje, to gledamo da stalno ne mora svi jedni isti, nego napravimo jedni krug, pa opet iduće drugi. To ove godine smo imali uspjeh na Mosigrama. Ovdje kao i svake. Na Marića, kako? Kao i svake na Mosigrama. Jeste, jeste. Na Marića bari također. Evo sad smo trofeje, prvo mjesto smo osvojili, prvaci smo Srbije u ribolovu. Neki dan smo bili u Kruševcu, prvaci u Kruševcu. Energija koju pokazuju članovi udruženja kako na svojim druženjima, tako i na sportskim nadmetanjima, mogu da posluže mnogim i mlađim sugrađanima, rekao je predsjednik opštine. Zbog svega toga ne čudi što je na ovom prijemu najviše reči bilo o novim prostorijama za udruženje. Pored opštine, spremnost da podrže adaptaciju postojećeg objekta, koji je potencijalno mjesto za sedište ovog udruženja ili čak i izgradnju novog objekta, pokazali su i čelnici krovne organizacije invalidnih osoba Srbije. Zbog toga, prema rečima predsjednika opštine Đorđa Nikitovića, bit će ubrzane aktivnosti na pripremi administrativnih uslova za realizaciju ovog projekta. A da Udruženje za sport i rekreaciju invalidnih lica Požeške opštine to i zaslužuje, potvrđuje i činjenica da imaju sve više članova iz cijele Srbije, ali i da se pripremaju, istina u skromnim uslovima, za neka nova takmičenja. Mi smo jedino udruženje u Srbiji koje primamo članove sa strane. Mi imamo Lazarevac, Lajkovac, Arilje, Užice, Čajetina, Čačku. Možete da zamislite iz Čačka, oni nas dođu ovdje, čekaju ili družimo se sa nama. To su naši članovi. Imamo državno prvenstvo u novembru u šahu gdje ćemo se odazvati, pa onaj međuopštinsko prvenstvo imat ćemo u Valjevu 1 broj 2, pa onaj u Jagodini, vidjet ćemo tamo šta će se održati, imat ćemo u Brenovcu. Brojna su to takmičenja, mi se odazivamo. Pošto su dosadašnje prostorije postale tesne za brojne medalje i pehare, posljednji pobednički pehar prvaka Srbije u ribolovu, invalidi su odlučili da simbolično uruče predsjedniku opštine sa molbom da čuva i da im pehar predsjednik vrati sljedeće godine kada udruženje napuni pola veka postojanja, što će, nadaju se, proslaviti u novim prostorijama. Šahisti Lučana podeljeni su u dva kluba, Jelica Pep Goračić i Mladost Lučani. U muškoj i ženskoj konkurenciji šahisti Jelice Pep takmiče se u prvoj ligi Srbije, dok će se šahisti Mladosti u oktobru boriti za plasman u istu. Na održanom državnom šampionatu u Bajne Bašti šahisti Jelice Pep nisu uspjeli da osvoje medalju, ali su zadovoljni zauzetom četvrtom pozicijom na tabeli. U šahmat situaciju dugogodišnji šahisti Jelice Pep iz Lučana, odnosno Goračića, dovodili su mnoge protivnike i od 2014. godine ušli u prvu šahovsku ligu Srbije. Lučanci na šah ne gledaju samo kao na igru, već u njemu vide uticaj poznavanja šahovske igre na rešavanje problema iz različitih djelatnosti u svakodnevnom životu, odnosno njegovih pozitivnih efekata na donošenje najracionalnijih odluka. Klub Jelic u prvoj ligi Srbije je od 2013. godine se plasirao pobedom na toj prva liga centralne Srbije je bila tada održana u Kragujevcu, ja sam tada bio isto aktivan deo tima i mnogi sadašnji igrači su i tada bili, hoću da kažem, svi smo tu dugotrajno kao ovaj domaći. Znači od 2014. do sada ekipa je u prvoj ligi, a 2020. godine ekipa je bila prvak države na šampionatu koji je odigran u Rumi. Pored kluba Jelica Pep, Lučani su ponosni i na šahovski klub Mladost, koji će se u narednom periodu u muškoj konkurenciji boriti za plasman u prvu ligu Srbije.
Prva liga centralne Srbije gdje će ekipa Mladosti iz Lučana, zamislite da Lučani imaju dva prvoligaša. Ja nisam siguran koliko ih ima Beograd, možda ima dva. A o ostalim gradovima da ne govorimo, ako se desi to što sasvim realno može da se desi, onda će ekipa Lučana od 12, da kažem imati dva prvoligaša, odnosno od 12 klubova koji nastupaju na prvoj ligi, čak dva će biti iz Lučana. Na završenom državnom šampionatu u ekipnoj konkurenciji održanom u Bajinoj Bašti ekipi Jelice Pep medalja je izbegla za dlaku, a prvenstvo su završili na četvrtoj poziciji na tabeli. Ekipa u sastavu Đan, Predojević, Bogosavljević, Zarić, Roganović, Pezlj, Todorović i Tot ovim prvenstvom završili su ovogodišnje ekipna takmičenja. Izuzetan turnir, mnogo stranih igrača, bespoštedna borba, u jednom momentu čak šest ekipa, više od pola je konkurisalo za to prvo mesto, ali rasplet je doneo ovo što je doneo. Istovremeno, čak prije ovog kola već se zna ekipe koje napuštaju ovu ligu, to je ekipa Kraljice iz Petrovaradina, ekipa Mladosti iz Nove Pazove i nažalost ekipa Crvene zvezde za sve zvezdaše. Ženska ekipa Jelice Pep iz Goračića jednako je uspješan prvoligaš. One će se od 10. oktobra boriti za opstanak u prvoj ligi Srbije, čiji šampionat se održava u Senti. Ono što je veoma pohvalno kada je u pitanju negovanje šahovske igre u Lučanima, jeste da se veliki broj mladih interesuje za šah i već sada se mnogima od njih predviđa svetla budućnost. U okviru 10. kola Mozart Bet prve lige Srbije fudbaleri Slobode ugostiće ekipu Metalca iz Gornjeg Milanovca. Utakmica će se igrati u nedjelju 1. oktobra sa početkom od 19 časova na stadionu Radomir Antić u Užicu. Vikend akcije u Voli marketima. Tommy majonez Delikates 263 grama 149. Čokolada Milka Oreo Jagoda 92 grama 89. Perfex Cotton Like Premium White toaletni papir sa mirisom breskve troslojni 10 rolni 299. I na kraju da vidimo kakvo nas vreme očekuje za vikend. Sutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine, maksimalna temperatura do 28 stepeni. U Zlatiborskom okrugu do 25 stepeni, dok se u Užicu očekuje od jutarnjih 9 do maksimalnih 23 stepena. U nedjelju za par stepeni svežije, dok će početak sljedeće sedmice obeležiti temperature slične današnjim. Podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Privode se kraju radovi u ulici Marije Mage Magazinović u Užicu. Na sednici Skupštine opštine Prijepolje usvojena odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu za ovu godinu. Iz sektora za vanredne situacije apeluju na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenom prostoru. U Sjenici počela obnova kuće Vojvode Vuka iz 1881. godine. Vreme sutra toplo, u Užicu do 23 stepena. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje Infa 5. Sa novim vestima i događajima vidimo se od ponedjeljka u isto vreme. Ostanite uz televiziju 5, ja vam želim prijatno večer.